i Ukrajina rat, najnovije vesti. Teški višecevni raketni lanser, Soncepek, poznat je za jedan od najsmrtonosnijih oružanih sistema u svetu. Za nekoliko minuta može spržiti ljudstvo i vojnu tehniku protivnika na teritoriji od 40.000 kvadratnih metara, piše National Interest. Rusko termobarično oružje trebalo bi da bude u horror filmovima, piše američki portal The National Interest. U članku posveđenom ruskim teškim bacačima plamena Buratino, Soncepek i Tosačka. Projektili iznad cilja raspršuju eksplozivne aerosoli koje prodiru u sve otvore i zatim se detoniraju. Talas eksplozije se tako stvara dvostruko je snažniji nego prilikom upotrebe obične municije. Osim toga, prilikom detonacije stvara se vatreni oblak, a temperatura u epicentru eksplozije dostiže 800 stepeni Celzijusa. Teški i višecevni lanseri nisu imali pandame u svetu, dodaje se u članku, pa su mašine brzo stekle popularnost među vojskama različitih zemalja. Konkretno, Soncepek se aktivno koristio u borbi protiv međunarodnih terorista u Siriji i Iraku. Sistem Soncepek napravljen 2001. godine na bazi šasije tenka T-72. Predviđen je za vatrenu podršku motorizovanih i tenkovskih jedinica. Soncepek je opremljen motorizovanim sistemom za lansiranje, kao i automatizovanim sistemom za navođenje.